Skupština Srbije najoštrije osuđuje zločin izvršen nad bošnjačkim stanovništvom Srebrenice u julu 1995. godine i to na način utvrđen presudom Međunarodnog suda pravde. Navodi se u preambuli deklaracije o osudi zločina u Srebrenici. Narodna skupština Srbije najoštrije osuđuje zločin izvršen nad bošnjačkim stanovništvom Srebrenice u julu 1995. godine na način utvrđen presudom Međunarodnog suda pravde i očekuje da druge države bivše Jugoslavije na isti način osude i zločine počinjene nad Srbima, piše u preambuli deklaracije o osudi zločina u Srebrenici. Predlog deklaracije podijeljen je šefovima poslaničkih grupa u Skupštini Srbije i novinarima, a šef poslaničkog kluba za Evropsku Srbiju Nada Kolundžija ne očekuje suštinske promjene tog teksta tokom parlamentarne rasprave, pošto se do teksta deklaracije došlo, kako je rekla, poslije konsultacija obavljenih u širem krugu. Predsjednica Skupštine Srbije Slavica Đukić-Dejanović je prije dva dana najavila da će sjednica parlamenta na čijem dnevnom redu će biti deklaracija o Srebrenici biti održana krajem mjeseca ili početkom aprila.